U obdaništu Neven u Višegradu formirana je nova grupa za koju je vladalo veliko interesovanje roditelja, rekla je direktor ove ustanove Danka Mitrović. Ona je istakla da je počela sa radom četvrta grupa zahvaljujući senzibilitetu načelnika i opštine koji finansiraju novozaposlene radnike i sve druge potrebe polaznika. 3. decembra ove godine u javnoj ustanovi za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Neven Višegrad počela je sa radom četvrta grupa. Zahvaljujući senzibilitetu načelnika i njegovih saradnika koji finansira i novozaposlene radnike, a i sve druge potrebe naših polaznika, trenutno su na ovaj način zbrinuta sva djeca u Višegradu i liste čekanja su potpuno ispražnjene. Formiranje četvrte grupe u Višegradu je jedan od osnovnih pokazatelja demografske slike trenutne našeg grada koja je vrlo optimistična. U tom smislu veoma smo srećni, a s druge strane sigurna sam da su veoma i zadovoljni i roditelji koji su shvatajući važnost ovakve ustanove za njihovo dijete i vaspitno-obrazovnog procesa za dijete u tom uzrastu, ali vjerovatno iz prijeke potrebe, sada dakle imaju rješenje tog problema. Formiranje četvrte grupe ima veliki značaj, pored toga što smo pomogli našim sugrađanima i u tom pedagoškom smislu za najmlađe Višegrađane. Ovo je možda po prvi put u ovoj posljeratnoj istoriji ove ustanove da su formirane najčistije grupe kada je uzrasni period u pitanju. To je veoma važno za vaspitno-obrazovni proces koji će sada biti mnogo kvalitetniji i mnogo prilagođeniji djeci koji će sada dakle formirati vršnjačke grupe. Ona je naglasila da će se novogodišnji praznici dočekati veselo uz Deda Mraza i poklone za djecu. U obdaništu Neven boravi 90 mališana.